Srebrnu medalju osvojio je Mateja Vukilić, učenik matematičke gimnazije u Beogradu, dok su bronzane medalje osvojili Aleksandar Višnjić i Stefan Šebez, učenici matematičke gimnazije u Beogradu, kao i Andrija Živadinović, učenik gimnazije Svetozar Marković u Nišu. Pohvalama su nagrađeni Vukašin Pantelić i Gvozden Lapčević, učenici matematičke gimnazije u Beogradu. U zvaničnoj konkurenciji na takmičenju je učestvovalo 623 takmičara iz 116 zemalja. Naši takmičari odabrani su nakon nekoliko etapa matematičkih takmičenja koje organizuje Društvo matematičara Srbije. 4 medalje i 2 pohvale za ekipu Srbije na Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi su rezultat kojim možemo biti izuzetno zadovoljni. To je i podstrek da se u narednom periodu taj rezultat poboljša. Društvo matematičara Srbije će nastaviti da podržava naše najbolje takmičare i unapređuje sisteme rada sa talentima u oblasti matematike i računarstva. Naša takmičenja su pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, a dugi niz godina podršku našoj ekipi na međunarodnim takmičenjima pruža i Naftna industrija Srbije i na toj kontinuiranoj pomoći smo im veoma zahvalni. Ulaganje u matematiku i talente znači ulaganje i podršku razvoju veštačke inteligencije koja je trenutno u fokusu i zasniva se na jakim matematičkim osnovama, a time se ulaže i u budućnost naše zemlje, rekao je profesor dr. Miroslav Marić, predsjednik Društva matematičara Srbije. Rukovodioci matematičkog tima Republike Srbije bili su dr. Miljan Knežević sa Matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i Teodor von Burg iz Matematičke gimnazije u Beogradu. U cilju popularizacije prirodnih nauka kao i afirmacije naših mladih i talentovanih matematičara, NIS u okviru programa Energija znanja od 2013. godine sarađuje sa Društvom matematičara Srbije kroz podršku u realizaciji takmičenja iz matematike kako na državnom, tako i na međunarodnom nivou.